Solana neće biti proglašena parkom prirode na zasjedanju lokalnog parlamenta zakazanom za ponedjeljak, iako je to čvrsto obećano iz lokalne uprave. Razlog? Dokument o odluci za proglašenje tog prostora zaštićenim, koji je pripremala radna grupa, nije bio gotov na vrijeme. Toliko sastanaka koje smo održali, konsultacija raznih koje smo imali kao radna grupa, su iziskivale i vremenski prostor. Ja sam dio komisije, odnosno član komisije, a sigurno smo mogli malo brže da radimo. Ipak je obim stvarno ogroman i nešto što opština Ucin definitivno nije nikada prije radila i tu moramo biti jako oprezni. Dokument je sada spreman. Spreman je, on je već u kabinetu, juče je stigao u kabinet kod predsjednika. Ja mislim da će biti poslat na dobijanje neophodnih saglasnosti. Na tu odluku se treba dati saglasnost Ministarstva održivog razvoja i turizma, kao i mišljenje Ministarstva poljoprivrede. U opoziciji smatraju da ovo sve govori o tome kako vlast radi. To je karakteristika, odnosno loša karakteristika opštine Ucin koja odlaže neke stvari u nedogled. Mislim da se to samo pokazuje neozbiljnost ove lokalne vlasti oko jednog pitanja koje ima čak i evropski karakter i svjetski karakter. Očekuje se da Solana konačno postane zaštićeno područje najkasnije u aprilu, ali sada kako lokalnu upravu, tako i nevladin sektor brinu neke druge stvari. Prosto je problematično što opština Ucin ima financijskih problema i onda se postavlja pitanje ko će to da finansira. Ali su želje jedno, mogućnosti su drugo. Mi smo je to i samom odlukom predvidjeli da naša budžetska sredstva nikako nisu dovoljna. Da bi Solana postala ekonomski rentabilna, neophodna je puna financijska podrška vlade, ali i evropskih fondova, poručuju iz Ulcinja.